Teniser John McCrino izjavio je danas da smatra da Novog Đokovića služi mnogo više poštovanja i verovatno će nadmašiti Federera i Nadala. Smatram da će dobijeti sve više poštovanja kako vreme bude odmicalo. Roger Federer i Rafael Nadal su među najtalentovanijim i najcenjenijim igračima koje smo ikada videli. Za mene, Roger igrao najljepši tenis, dok je Rafin intenzitet neverovatan, ali Novak je uradio fantastičnu stvar tako što se umešao pored njih dvojice i vjerovatno će ih u jednom momentu bojicu nadmašiti, izjavilo je McCrino, preneo je Sport klub, a javio Tanjug.